Predmet ovog video sadržaja je ilustracija projektovanja P kontrolera i metode podešavanja polova sistema na ilustrativnom primjeru projektovanja kretanja i pozicioniranja mobilnog robota. Posmatrajmo izvršenje robotskog zadatka gde 3 robota treba da se pozicioniraju na rastojanju od 1 metra do prepreka. Mobilni roboti sadrže digitalni kontroler koji je u ovom slučaju programski implementiran P-regulator. Različiti parametri P-regulatora imaju za posledicu vrlo različito ponašanje sistema, odnosno kretanja mobilnog robota u našem slučaju. Pitanje koje se nameće, koji je robot najbolji, zašto, period odabiranja je 0,1 sekunda i koja vrednost pojačanja P kontrolera K je najbolja. Da bi razumeli kako P regulator utiče na performanse sistema, potreban nam je model sistema. Ilustrujemo postupak diskretnog modeliranja. Period odabiranja je T jednako 0,1 sekunda. Upravljačka promenljiva je brzina robota. Mobilni robot je sistem sa zatvorenom povratnom spregom. Na slici je objašnjena struktura sistema. Upravlja se kretanje mobilnog robota. Model kretanja je ilustrovan na slici i formalizovan je u diskretni matematički model. Forme modela su i diferencna jednačina i funkcija prenosa u operatorskoj formi, gde je R operator kašnjenja. Diskretni model je i strukturni blok dijagram na slici. Ulaz modela je brzina robota u datom trenutku, a izlaz modela je rastojanje od zida u datom trenutku vremena. Razmatraju se dve varijante modela senzora. Idealno je da senzor nema dinamiku, to jest ima funkciju prenosa 1, ali to nije realno. Realniji je model da senzor unosi transportno kašnjenje koje traje jednu periodu odabiranja, odnosno 0,1 sekundu. Model kontrolera je jednostavan. To je pojačanje K, na slici je dat model zakona upravljanja u formi diferencne jednačine. Pojačanja K treba izabrati tako da sistem ima najbolje performanse. Ukupan diskretni strukturni blok dijagram sistema, odnosno mobilnog robota, je prikazan na slici. Rezultat diskretnog modeliranja je funkcija prenosa u operatorskoj formi. Date su dve funkcije prenosa, zavisno od opcije modela senzora. Funkcija prenosa u operatorskoj formi se transformiše u diskretnu funkciju prenosa sa kompleksnom promenljivom Z. Ako se izjednači imenilac funkcije prenosa sa nulom, dobijamo karakterističnu jednačinu sistema. Rešenja karakteristične jednačine sistema su polovi sistema. Ako se nalaze u jediničnom krugu, sistem je stabilan. U našem slučaju, sistem je stabilan za vrednosti pojačanja K između -10 i 0. Ukoliko su polovi sistema realni, onda sistem ima aperiodski odziv, a to se dešava za pojačanja K između -2,5 i 0. Ukoliko su polovi sistema konjugovano kompleksni, onda je odziv sistema oscilatoran. To se dešava za pojačanja K između -10 i -2,5. Kada sistem ima dvostruki realni pol, tada je odziv aperiodski i najbrži mogući. To je tako za vrednost pojačanja K jednako -2,5. Na slici je dato geometrijsko mesto korena sistema i taj dijagram pokazuje kretanje polova sistema u zavisnosti od pojačanja K.
Bitno je da polovi ne izađu iz jediničnog kruga, jer je to uslov stabilnosti. Posmatramo simulacione rezultate verifikacije izbora pojačanja P kontrolera za vrednosti K jednako minus 2,5, minus 6 i minus 8. Posmatramo eksperimentalne rezultate verifikacije izbora pojačanja K P kontrolera. Slučajan izbor parametara i najjednostavnijeg regulatora je opasan, jer može uvesti sistem u nestabilno stanje. Primjena teorije automatskog upravljanja je neophodna za projektovanje sistema sa dobrim performansama. Jasno je da robot sa brzim aperiodskim odzivom je mnogo poželjnije rešenje od druga dva robota.